Na smotri folklora koja je održana u Domu kulture u Ratkovu predstavili su se ansambli iz opštine Odžaci sa svojim igračkim sastavima od mlađe dece do veterana, kao i izvorne pevačke grupe i instrumentalisti. Opštinska smotra folklornog stvaralaštva dece i odraslih zamišljena je da na jednom mestu okupi sva društva koja rade na području opštine kako bi pokazala šta iz narodne zaostavštine neguju i čuvaju. Manifestaciju su ime domaćina i organizatora svečano otvorile Gordana Popović iz Saveta mesne zajednice Ratkovo i Vesna Petković, direktorica turističke organizacije opštine Odžaci. Folkloraši su nastupili pred selektorom i brojnom publikom, a najbolji su obezbedili plasman na zonsku smotru. Imao sam priliku da pogledam 28 što dečijih, što grupa odraslih. To je velika količina, to jest velik brojka grupa, međutim ne mogu da kažem da sam zadovoljan kvalitetom izvedenog programa. Da li se rukovodioci grupa nisu informisali ranije, sem onih dečijih grupa koje su na početku nastupile i onog bloka programa gde su nastupili instrumentalisti i pevačke grupe, koje ove godine imaju pravo učešća na smotrama. Ovaj poslednji blok programa koji smo gledali, maltene ove veteranske sastave i izvođačke sastave koji su izvodili koreografisani folklor, ove godine uopšte nema kategorija ta za takmičenje kod nas na teritoriji Vojvodine. Tako da su oni verovatno možda morali da se pojave na opštinskoj smotri radi opravdavanja sredstava koje dobijaju od opštine, ali znači za njih dalji plasman na zonsku smotru neće biti. Izdvojilo se par grupa, tako da ću ja sad na razgovorima sa njima obaviti konsultacije i uputiti ih šta mogu da poprave još do zonske smotre koja će biti održana za odrasle u Apatinu, a za decu u Kuli i za ove, što mi kažemo, izvornjake, ovaj blok što je bio u sredini, pevačke grupe i instrumentaliste. Oni su već godinama uhodani, oni znaju šta trebaju da rade, tako da njih mogu stvarno pohvaliti da su svake godine onako kvalitetni. Prema odluci selektora na zonsko takmičenje u kategoriji folklora dece koji će se održati 18. maja u Kuli, plasirali su se sledeći sastavi. Kulturno-umetničko društvo Marko Orešković iz Bačkog Gračaca sa numerom Igre iz Like, Kulturno-umetničko društvo Borislav Bora Stanković iz Karavukova sa numerom Izvorne igre i pesmi iz Gornje Pčinje, Kulturno-umetničko društvo Štefanik iz Lalića sa numerom Crvena jabuka i Kulturno-umetničko društvo Seferin iz Deronja sa Prikazom Kazomigara. U kategoriji folklora odraslih zonsko takmičenje održat će se u Apatinu 15. juna, a opštinu Odžaci predstavljaće kulturno-umetnička društva iz Bačkog Gračaca i Bačkog Brestovca. Kulturno-umetničko društvo Marko Orešković iz Bačkog Gračaca obezbedilo je dalji plasman sa numerom Prikaz igara iz Like, a na zonskoj smotri nastupit će i samičari Dušan Brkljač i Dušan Orlić sa numerom Igre iz Like. Na zonskoj smotri kulturno-umetničko društvo Nikola Tesla iz Bačkog Brestovca predstavljaće ženska pevačka grupa sa numerom Dođi dragi večeras na sjelo, samičar Darko Lončar sa numerom Lička kola, samičar Mirko Vidović sa numerom Milica Jančica, muška pevačka grupa sa numerama Jedna mala nije znala i Lički ojkan, kao i samičari Darko Lončar, Strahinja Perić i Elena Agbaba sa numerom Ajdna ljevo. Organizator opštinske smotre folklora u Ratkovu bila je turistička organizacija opštine Odžaci zajedno sa kulturno-umetničkim društvom Ratko Pavlović Ićko i parabučkim veteranima.